gostujućeg sastava. Aleksandar Varjačić ili Udovičić, da vidimo ko će preuzeti odgovornost. Dobar pokušaj, kakav gol! Kakav gol, Aleksandar Varjačić, četvrti pogodak ove sezone, velika radost za Lučance u 19. minutu meča. Jedan od onih koji igraju sjajno ove sezone, ove polusezone, rekao bih u životnoj formi. U vremena gosti vode sa 1:0 od pre par minuta. Hajdarević, evo Tomaševića, Tomašević u sredinu, tačnije gađa je bliži ugao. Iskusno spušta do Tomića, uz pomoć Joksimovića prebacuje težište na drugu stranu. Jakuba Silue, dobar potez Silue, pa Barjačić, ispred njega Jović, centar šut. Evo šanse za Lučance, na kraju Marko Mirić šutila glavom. Ovaj kadar dovoljno govori da je Vuk Mitošević, kraj lopte, centar šut Mitoševića, šanse za Radnik, ali na kraju ipak loptu niko tamo nije uspio da zahvati na pravi način. Biće gol out. Tu je Bidjelović. Nije uspeo loptu da iskontroliše. Ovde Kunić, pa onda Jakuba Silue. Silue i Milićević, ubacuje se tu Basević, ide povratna lopta. Šanse za Lučance, pokušava tamo Sremčević, ali zasmetao mu je Vranjanin. Taman toliko da lopta ne krene ka golu, ali bila je to dobro. Očekujemo znak Jovanovića. Kraj prvog poluvremena. Teški uslovi za igru u Surdulici, ali pored toga videli smo jedan gol. Dosta grešaka na obe strane, razumljivo, teren je izuzetno težak. Jakuba Silue, trči tamo Vranjanin, ko će ovde biti uspešniji. Jakuba Silue je pokušao sa ivice kaznenog prostora, bar pretpostavljamo da je tu negde ivica. Međutim, nadoma kaznenog prostora ekipe izlučena, centar šut, ali slabo je to učinio Mitošević, evo šanse za Tomaševića, prvi ozbiljni pokušaj igrača Radnika, tek u 54. minutu meča. 28. minut duela, Jović, Tomašević, Tomašević, evo napada koji može da bude opasnost po gol gostujućeg tima, Mitošević i prečka, spašava gol, ali lopta je u mreži, Radnik stiže do izjednačenja. Radnik stiže do izjednačenja, Kunić postiže pogodak za svoj tim, ali velike zasluge pripadaju Vuku Mitoševiću, koji je prihvatio loptu, onda šutirao snažno, pogodio prečku, lopta se odbila tu ispred gola, tu je malo i sneg sasvim sigurno uticao da ona ostane tu blizu gol linije, a na pravom mestu našao se Petar Kunić, kome nije bilo teško da pogodi mrežu rivala. Lakše je za kontrolu kada je lopta u vazduhu. Evo Mateja Gašića, pas u dubinu, šanse za Radnika. 100% situacija i nema gola. Tomašević. Velike šanse za Radnik je otišla u nepovrat. Abu Bakar je na drugoj strani. Lopta ipak stiže nekako do njega. Dobra reakcija Marka Mirića, evo šanse za Žarka Udovičića. Udovičić, velika šansa za Lučance. Udovičić, dobar centar šut i na kraju Jakuba Silue nije prihvatio ovu loptu kako je želeo. Tako da lopta ide van terena. Bolji, organizovaniji, angažovaniji u nastavku utakmice. Bilo je nekoliko dobrih situacija pred golom Lučanaca. Ako se ovaj meč završi remijem, čini se najrealniji ishod ovog duela, ali tako ne misli Patrik Eze Friday. Šutira sa leve strane iskosa, napadačka 96. minut utakmice. Centar šut Udovičića na prvu stativu, ali reaguju tamo defanzivci ekipe Radnika. Nema više vremena, dakle Radnik Surdulica 1-1 protiv Lučanske mladosti. Rekoh.